Da li je dozvoljeno u ljetnom periodu spojiti akšem i aciju ponekad ako se ide rano na posao sutradan? Da li je dozvoljeno spojiti akšem i aciju u ljetnom periodu? Kada je tako jacija kasno, sabah, rano. Obaveza je čovjeku da vodi računa o namaskim vremenima i da klanja svaki namaz u njegovom vremenu, da ne pomjera namaz iz njegovog propisanog vremena. A svaki namaz je, kako kaže uzvišeni Allah za uđel, kaže inne salate kanet ale mu'minine kitaben meukuta. Namaz je vjernicima u tačno određena vremena propisan. Pa je svaki namaz znači propisan u određenom vremenu i treba ga znači klanjati u tom vremenu. I došlo je kod muslima u sahihu da je poslanik sa rekao, sa osam, kaže salli es salate li vaktiha. Kaže, klanjaj namaz u njegovom vremenu. U njegovom, znači, propisanom vremenu. Pa da bi jedan pomjerili jedan namaz iz njegovog vremena u drugo vrijeme, za to moramo imati šerijatski dokaz. Za to moramo imati šerijatski dokaz. Kao što je to, recimo, na hađu, jel tako, na Arefatu i na Muzdelifi, kao što je na putu, tako. Imamo, znači, ovaj slučajeve kada se može, znači, pomjeriti, jel tako, jeli, namaz iz njegovog vremena. Pa je čovjek dužan da vodi računa o namaskim vremenima i da klanja namaz u njegovom propisanom vremenu. Imam Neovi spomnio u svome dijelu, El Minhaj, Šerhu Sahih Muslim, El Minhajjaj, to je komentar Muslimovog Sahiha, jeli, spominje da, kaže, imaju neki učenjaci, kaže, koji su dozvolili da se spoji u mjestu boravka radi potrebe, kada postoji potreba nekakva, jaka, da se spoji. I to je stav Ibn Sirina i to je stav Ešheba od malikijskih učenjaka i to je stav Šašija el-Kebira od šafijskih pravnika i Imrul Munzir ga odabrao i neki sledbenici hadijske škole to zastupaju. Međutim, shodno ove što je spomenuo, imam Neovi, većina učenjaka nije na tom stavu. Većina učenjaka nije na tom stavu. Imamo spajanje radi kiše, radi nekakvi nepogoda koje mogu biti, ali znači neće se spajati tek tako radi nekakve potrebe. Neće spajati kod velikog znači broja učenjaka, neće znači spajati samo zbog potrebe nekakve koja ima čovjek je ima ili da bi spojio. Ovo mišljenje koje kaže da se može spojiti, ono se gradi na hadisu Ibn Abasa. I to ima svoje mjesto. Međutim, kad bi prihvatili to mišljenje, ako prihvatimo to mišljenje učenjaka koji je iskazao da se može spajati u vremenu kada je čovjeku potreba, onda bi se to odnosilo na ljude koji zaista imaju potrebu, koji je zaista potreban takve olakšice, ne znam, treba čekati jaciju do pola 12, sabah mu u 2 počinje raditi u 4, nema kad spavati, ne može se naspavati, po danu nema vremena i tako dalje. Čovjek je dužan naravno da uzme sve moguće uzroke, povode da se odmori preko dana. Pa ako ne može i ako dođe u tu situaciju, onda ima znači učenjaka koji su kazali da bi se to moglo koristiti olakšica. Međutim, tek tako jednostavno da bude ta olakšica, spajaju ljudi od maja do augusta ili do septembra, spajaju džamija, kompletna spaja i spaja onaj ko radi, onaj ko ne radi, onaj ko je tamo negdje na birovu i onaj ko je penzioner i onaj ko i onako čeka sabaha na mobitelu vrti i tako dalje. Svi spajaju. I onaj ko ima potrebu, onaj ko nema potrebu, za svi uvrijedi spajanje, samo je to zato što je kasno. Svaki ibadet sa sobom nosi poteškoću. Ustajanje na sabah nosi sa sobom poteškoću. Obavljanje hađa još više nosi sa sobom poteškoću, jel tako? Međutim, ima nešto što je poteškoća koju čovjek može izdržati. Radi čovjek, 30 godina radi noćnu smjenu. To nije poteškoća. I nikad nije zbog toga razmišljao da promijeni firmu, jer je dobra plata i ima nekakve beneficije i on to koristi i tako dalje. Pa dobro, a kada dođe pitanje namaza, hajmo gdje god možemo sasjeći i osjeći, hajmo, ne, tamo gdje ima potreba, ima znači učenjaka koji su dozvolili. Nećemo to isključiti, da neko nije dozvolio. Ali zaista da postoji, znači, potreba da se spoji namaz. I kažem opet, to je jedan mali dio islamskih učenjaka u odnosu na ulemu koji su, jeli, kazali da se spajaju, jeli, namazi u vrijeme, jeli, u vrijeme nekakve, jeli, potrebe.
Tako da je da treba voditi znači ovaj računa u vezi s tim i ne treba znači ova vrata otvarati, jel tako, gore sve što je sivernije, ne znamo, do Stuttgarta, do gore negdje, do kraja Švedske, sve spaja, 3-4 mjeseca spajaju se namazi, svako spaja i tako dalje. Ta fetva je ovaj krajnje upitna i sporna.